Knjige i knjižnice neprocjenjivo su blago. One su čuvari naše prošlosti, kulture i baštine. U Selcu je tako u sklopu blagdana Svete Katarine održano obilježavanje 140. godišnjice Narodne knjižnice i čitaonice u Selcu. U galeriji Stara škola u Selcu održano je druženje s autorima knjiga, Štori od besed Marija Gračaković, Kolori od života Slavica Car Frišova, Trag po stoli Mirjana Klement, Brodići od harti Tomislav Lončarić Živac. Uz ovaj veliki blagdan Svete Katarine možemo obilježiti i 140. obljetnicu Narodne knjižnice i čitaonice Selce. Mnogi su datumi u povijesti naše čuvarice pismenosti Narodne knjižnice i čitaonice Selce vrijedni da se spomenu, ali večeras je najvažnije da ponosno kažemo da knjižnica Selce među malobrojnim knjižnicama u Republici Hrvatskoj koja se može pohvaliti sa ovako visokom obljetnicom. Pozdravljam i izražavam radost i ponos što smo mi članovi katedre Čakavskog sabora Kotor iz Crikvenice večerašnji gosti da na simboličan način odamo počast i veliku zahvalnost onim vidovitim i mudrim Selčanima koji su prije 140 godina shvatili vrijednost i potrebu knjige. Kantautor Neven Barac i maleni pjevači iz područnog vrtića Selce uljepšali su večer. Čitana i pisana riječ jedan je od oblika čovjekove komunikacije. Čuvana i pohranjivana u knjigama u knjižnicama čini veliku vrijednost svakoga naroda. Knjižnice, pohranjujući razne podatke i digitalnim putem, idu u korak sa vremenom, ostavljajući tako vrijednost i budućim naraštajima.